Sultan Ahmedova džamija u Bugojnu je duhovni i vjerski centar muslimana Bugojna i okoline. Tokom agresije u Bosni i Hercegovini pretrpjela je teška oštećenja. Do sada je u obnovu uloženo mnogo truda i sredstava, ali za potpunu obnovu potrebno je još 1.200.000 konvertibilnih maraka. Sanacija je nužna kako bi ova džamija ponovo zasjela i služila budućim generacijama. Pomozimo zajedno. Učestvujmo u Sergiji za obnovu Sultan Ahmed Han II. Džamije u Bugojnu. U petak, 3. oktobra 2025. godine, nakon džuma namaza. Učinimo trajno dobro djelo. Io